kad ćemo se na vijesti o vremenu. U Sandžaku sutra oblačno, najavljuju meteorolozi. Jutarnja temperatura oko nule u opštinama ovog regiona, najviša dnevna oko 7 stepeni. Što se Novog Pazara tiče, bit će oblačno vrijeme sa povremenim sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura -3, a najviša dnevna oko 4 stepena. Dakle, do subote se nastavlja period hladnog vremena, tako bar kažu prognostičari.